Ovaj projekat koji je Duo Klasiko uvrsti u svom opusu je veoma bio zahtjevan projekat. Mi onako kad se odlučimo za jednu ideju ili za jedan sastav kompozicija, veoma dug vremenski period posvetimo od aranžiranja do transkripcija do vježbanja, koje nije ni baš lako, i onda na kraju jednostavno publika kaže sve. Pa Duo Klasiko se večeras odlučio, znači u ovome projektu koji je održan u okviru Barskog ljetopisa, za filmsku muziku. To je jedan novi sadržaj koji smo htjeli da prezentiramo publici, gdje publika može da se prisjeti nekih antologijskih filmova, jer znamo kroz filmsku industriju da i muzika jednim dijelom ništa manje nije atraktivno, no film. Jednostavno to dvoje je veoma povezano i vidjeli ste večeras da neke teme iz filmova, kao što je Kum, kao što su Pirati, kao što je dosta tih kompozicija od Gladiator, Schindlerove liste, jednostavno to su antologijske neki filmovi i antologijska muzika koju danas svuđen svijeta izvode razni bendovi, muzičari, klasični simfonijski orkestri. Ja bih ovom prilikom htio i da se zahvalim timu turističke organizacije na čijem čelu je Emil Kukalj, i stvarno jedno prelijepo iskustvo, divna saradnja, i želim mu da ovako samo nastave.